Fabriku gradi preduzeće Eko Global iz Gračanice koje je kupilo 45 duluma zemlje na kojoj namjerava izgraditi fabriku za pirolizu automobilskih guma. Priča o izgradnji ove fabrike koja za sada, koliko je mještanima ovih sela poznato, nema ni jednu potrebnu dozvolu, traje mjesecima. Građani su zabrinuti jer su tu u blizini farme, voćnjaci, izvorišta mineralne vode koja bi po njihovom mišljenju bila ugrožena ukoliko bi fabrika zaista počela sa radom. Ni po kakvu cijenu nećemo dozvoliti da se ovo otvori, da ova tvornica proradi. Mi smo za tvornice, za firme, mi nemamo nigdje ništa, a kad nemamo ništa, nek nemamo ni ovo. Oni nemaju građevinske dozvole za reciklažu, znači i bilo kakve dozvole za reciklažu guma. U Doboju su prijavili se da će biti otvorena firma za proizvodnju PVC stolarije. U blizini se nalazi parcela na kojoj su već uskladištene velike količine automobilskih guma, ali u Eko Globalu kažu da to nije njihova parcela, već čovjeka koji duže vrijeme prikuplja gume kako bi ih poslije njima prodao. Zoran Poljašević, mještanin Boljanić, inženjer zaštite životne sredine, ne krije zabrinuto za moguće efekte po okolinu. Tehnologija nosi dosta rizika po životnu sredinu. U tom procesu se izdvajaju velike količine priličkog gasa. Teško ga je skladištiti, ako se spaljuje, teško ga je kvalitetno spaliti da nema znatnih emisija po životnu sredinu. Obećavamo građanima da ćemo zajedno sa lokalnom zajednicom pokušati iznaći sredstva da u slučaju da ova kompanija ili firma dobije dozvolu da ovo radi, da ćemo zajedno sa građanima iznaći sredstva da građani urade nezavisnu analizu i studiju mogućeg utjecaja na životnu sredinu. Direktorica preduzeća Eko Global Esma Kurtagić iz Gračanice kaže da im je namjera od samog početka da sve radi u skladu sa zakonom te da sarađuju sa nadležnim ministarstvima u Vladi Republike Srpske. Mi radimo u saradnji s ministarstvom za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju iz Banja Luke, koje je nadležno za izdavanje dozvola za ovo naše postrojenje, to je za pirolizu, i radimo sve u skladu sa zakonom i sa propisima. Za naredni petak zakazan izbor građana ovih mjesnih zajednica na kojim će prisustvovati predstavnici Eko Globala kako bi se pokušao naći zajednički jezik.